Dobroveče, poštovani gledaoci. Predlogom pokrajinske skupštinske odluke o rebalansu budžeta autonomne pokrajine Vojvodine za 2017. godinu, koji je na današnjoj sednici usvojila pokrajinska vlada, planirano je novo uvećanje budžeta za 1,24 milijarde dinara. Predlogom rebalansa ni jedan dinar nije usmeren u tekuću potrošnju, već isključivo za nova investiciona ulaganja, smanjenje javnog duga pokrajine i za jačanje stalne intervencijske budžetske rezerve. Između ostalog, predloženo je 780 miliona dinara za podršku kapitalnim projektima u oblastima saobraćaja, lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja, vodoprivrede i zaštite životne sredine. Za izradu tehničke dokumentacije i tehničku kontrolu za izgradnju sistema za navodnjavanje Vodama Vojvodine predlaže se dodatnih 126 miliona dinara. U oblasti socijale predlaže se izdvajanje više od 44 miliona dinara za izradu projektno-tehničke dokumentacije za investiciona ulaganja u objekte socijalne zaštite, domove za decu, gerontološke centre, ustanove za smeštaj korisnika sa posebnim potrebama. Memorandum o saradnji na realizaciji projekta povećanje prilika za zapošljavanje sezonskih radnika potpisan je u vladi Srbije između Nemačke razvojne agencije, NALED-a i resornih ministarstava. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović izjavio je tom prilikom da je potpisivanjem ovog memoranduma omogućeno uspostavljanje elektronskog sistema za angažovanje sezonskih radnika u poljoprivredi, kao i suzbijanje sive ekonomije u zemlji. Projektom povećanje prilika za zapošljavanje sezonskih radnika država planira da omogući angažovanje i mladih od 15 do 18 godina na sezonskim radovima u poljoprivredi bez obzira da li se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, kao i da odredi iznos poreza za poslodavce koji ih angažuju. Taktičko-tehnički zbor pod nazivom Policija u zajednici održat će se sutra u Gradskom parku u Staroj Pazovi sa početkom u 12 časova. Organizator zbora je Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije u saradnji sa policijskom stanicom u Staroj Pazovi. Zbor se organizuje sa ciljem da se stanovnici upoznaju sa jedinicama Ministarstva unutrašnjih poslova koje brinu o bezbednosti građana. U okviru zbora predstavit će se pripadnici žandarmerije, specijalne antiterorističke jedinice, sektora za vanredne situacije, uprave policije, saobraćajne policije i konjičke brigade. Na ovom događaju biće prikazana i oprema koju pripadnici MUP-a koriste u svakodnevnom radu. Žika Jelić, basista U grupe, doživeo je juče udes u Novim Banovcima. Kako radio televizija Stara Pazova nezvanično saznaje, pred Jelića je juče popodne u glavnoj Svetosavskoj ulici izleteo automobil marke Jugo. Kako bi izbegao direktan sudar, naglo je skrenuo i tom prilikom pao sa motora. Muzičar je zadobio povrede u vidu oderotina, a nakon zbrinjavanja u kliničko-bolničkom centru Bežanijska kosa pušten je na kućno lečenje. Na motoru Harley Davidson pričinjena je veća materijalna šteta. U okviru projekta Stopama naših predaka, koji organizuje Patrijaršija Srpske pravoslavne crkve, devetoro najboljih učenika staropazovačkih osnovnih škola otputovalo je juče na nagradno putovanje na grčko ostrvo Krf. Pred odlazak u Sabornoj crkvi u Beogradu, Patrijarh Srpski Irinej služio je moleban, a Stopama predaka sa đacima generacije pazovačkih škola krenulo je ovog puta i petoro članova Hora Zvonce osnovne škole Pinki, kao i najbolji učenici škola iz gradske opštine Palilula. Projekat Stopama naših predaka realizuje se od 2012. godine i predstavlja jedinstvenu akciju kroz koju se deca na edukativan i praktičan način upoznaju sa istorijom Prvog svetskog rata, tradicijom, jezikom, pismom, verom, sa posebnim osvrtom na pomenuti istorijski period i boravak srpske vojske i naroda na ostrvu Krf. Posebna misija ovogodišnjeg boravka na Krfu biće podizanje i osveštanje spomenika krajputaša u čast i slavu Gvozdenog puka Moravske divizije. Prošlog petka u Staroj Pazovi postavljen je prvi letnji bioskop. Subotnje projekcije su bile otkazane zbog nevremena, a nastavak rada letnjeg bioskopa Centar za kulturu Stara Pazova najavljuje za sutra. Prva projekcija biće u 20 časova i 30 minuta, kada će najmlađi, ali i svi ljubitelji animiranih filmova moći da pogledaju film Grozan ja. Od 22 časa sledi projekcija filma Dunker. Letnji bioskop biće postavljen na trgu u Staroj Pazovi.
Pred nama je još nekoliko sunčanih i vrelih letnjih dana, onda nas ponovo očekuje osveženje sa kišom i pad temperature. Jutarnja sutra 18, dnevna 32 stepena. U vestima toliko. Vama hvala na pažnji i svakako ostanite uz naš program. Prijetno večer.